Ric, ovo je matura osnovne škole Musa Ćosin Ćatić, Zenica. Prvi par koji će prošetati cuminim tepihom jeste Efendić Amina i Burić Tarik. Molim jednu veliku aplauz za Kravić Lamiju i Popović Ajmila. Slijedi jedan trio Fantastico. Hasanović Farah, Alispavić Kenan, Hasević Abdulak. Stokanović Tim, Brkić Ajna i Delić Hamza. Šahinović Hamza, Orlić Elvisa i Hasanić Emrah. Matura osnovne škole Musa Ćosin Ćatić, Zenica. Molim jedan veliki aplauz. Beganović Laris, Arifović Džena, Kobilica Harun. Ovo je bio 9-1 i njihov razredni gospodin Edin Kršlak. Nadam se da je 9-2 spreman. A molim jedan veliki aplauz za njihovu razrednicu, gospođu Iqbalu Turković. Arnautović Arman, Mundžić Ramija, Bilčević Edvin. Molim jedan veliki aplauz za naše maturante osnovne škole Musa Ćosin Ćatić, Zenica. Smiko Amar, Zukan Džajna, Isaković Kerim. Pekalić Harun, Šehić Delila, Tutmić Adis. Popić Ajna, Nerdić Ermin. Gađun Džana, Sinanović Amar. Pehadarević Adnan. Omerčić Janet, Fazlić Sanin. Još jedan put molimo sve goste koji se nalaze na bašti Fenovi centra da naprave prostora za naše maturante, ipak su oni ovdje glavne zvijezde večeras. Hvala vam na
razumijemo, dragi roditelji i dragi gosti. Ramić Hana, Crnogorčanin Imran. I posljednji, ali ništa manje važni, Jošef Pakić, Mela i Sandić Haris. Maturanti osnovne škole Muse Čazim Čatić Zenica.